Želim dobro večer, poštovani gledalci, i dobrodošli u novo izdanje emisije Lice nacije. Građani istočnog dijela Republike Srpske na oktobarskim izborima odlučili su svoje poverenje dati dvojici mlađih ljudi koji ih predstavljaju u parlamentu Srpske. A to su Miroslav Brškalo, poslanik PDP-a. Dobro večer, gospodine Brškalo. Dobro večer vama i vašim gledalcima. I to je gospodin Marko Vidaković, poslanik Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Narodnoj skupštini. Dobro večer i vama. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledalcima. A evo, najavih ja mlađi ljudi iz ovog dijela Republike Srpske u poslaničkim klupama. Kakvi su vaši utisci, gospodine Brčkalo? Pa vidite, ovaj saziv, deveti po redu, saziv Narodne skupštine Republike Srpske, ima dosta mlađih ljudi iz svih političkih opcija i u globalu mislim da će to donijeti neke nove ideje, nova razmišljanja. Ali što se tiče nekih prvih utisaka poslije one konstruktivne sjednice i onog, da kažem, po znacima navoda političkog blata, niko ne može biti zadovoljan, gdje smo svi, nema poraženih i pobjednika, nego smo svi bili veliki gubitnici pred očima naroda, ali se nadam u narednom periodu da će ta atmosfera promijeniti, da će biti dosta, da kažem, konkretne priče i rezultata, a malo manje te političke svađe jer izbori su iza nas. Pričat ćemo o tim nekim bitnim temama koje se bar odvijale ovim prethodnim sjednicama Skupštine. Gospodine Vidaković, vaši utisci? Pa ja moram da kažem da sam ja i prije imao prilike da prisustvujem zasjedanjima Narodne skupštine, doduše ne u ulozi narodnog poslanika, i mogu reći da mi je ta atmosfera u parlamentu bila poznata. Naravno da je drugačije kada sjedite u ulozi narodnog poslanika u skupštinskim klupama i na neki način ste i direktan akter događaja u Skupštini. Ono što ja mogu da kažem jeste da su iza nas dva teška zasjedanja Narodne skupštine, teška u smislu da su dugo trajala, da su i diskusije bile iscrpne, da je bilo dosta replika, i ja moram da kažem da je bilo dosta i diskusija i replika koje najčešće nisu imale nikakve veze sa dnevnim redom, sa predloženim dnevnim redom, dakle sa tačkama koje su bile razmatrane na Narodnoj skupštini Republike Srpske, i da su na neki način određene diskusije, replike zloupotrebljene u cilju da se da li oduži trajanje Narodne skupštine Republike Srpske. Uglavnom, često je skretano sa teme koja je bila na dnevnom redu, i na neki način ta prva, moram reći, konstitutivna sjednica izgubila je taj karakter svečanosti, gdje je trebalo ispoštovati tu formu, gdje smo mi trebali polagati svečane zakletve i pored nas, dakle, narodnih poslanika i predsjednik Republike. Međutim, otvorivši širu diskusiju, to se na neki način pretvorilo u jednu situaciju gdje smo mi ostali do kasno u noć, i ja moram da kažem da je ta sjednica na kraju izgubila taj oblik svečanosti. Ali dobro, gospodine Brčkalo, tako je ovo izgledalo, znači produžila se ta prva sjednica. Da li razlog tome je upravo i činjenica da se do samog početka sjednice nije znalo ko će činiti skupštinsku većinu? Svakako da je to jedan od razloga. Prije svega, ja bih kao prvi razlog rekao loše pripremljena sjednica, totalna nepripremljenost gospodina Ilije Stevančevića, koji se pojavio tada u ulozi predsjedavajućeg, a znamo da je možda par sati prije toga postao izdajnik, a nije lako biti izdajnik. I jedna opšta, da kažem, opšta konfuzija oko različitih načina tumačenja poslovnika i člana 9. SNSD je uspio na onaj način na koji smo bili svjedoci da obezbijedi tu većinu. Ja sam rekao da u bilo kojoj državi gdje postoje sistemsko uređenje ne bi se ni održala ta sjednica Narodne skupštine Republike Srpske dok se ne istraži ta afera koja je u narodu poznata kao Papak, odnosno kupovina dva narodna poslanika. Jedan od njih se našao u ulozi predsjedavajućeg. Sve je to doprinjeno jednoj opštoj. Sada da vas pitam, pozdravljam vas, prekidam, nastavićete. Kada kažete izdajnik, Ilija Stevančević je za vrijeme predizborne kampanje rekao da je primio pare da bude dio Saveza za promjene. Možda je čovjek samo mislio da taj iznos vrijedi dok je predizborna kampanja, a ne posle toga. Vidite, što se tiče Saveza za promjene, kao član Saveza za promjene nije sigurno nikakve pare primio, jer smo imali koordinacijono tijelo, a što se tiče koalicijonih odnosa sa Srpskom demokratskom strankom, radikalima i PUP-om, to je njihov odnos koji ja stvarno niti želim, niti mogu sa ove pozicije da kažem da li je to istinito ili nije. Ali hoću jednu drugu stvar da kažem, da je Ilija Stevančević više puta i svi njegovi pripadnici Partije Ujedinjenih penzionera rekli da su
prevarene strane aktuelne vlasti, da je Dodik obećao jedno, a dobili su sasvim drugo, da je to vlada koja nije vodila dovoljno računa o penzionerima, ali opet Ilija Stevančević i nije toliko bio, da kažem, negativno nastrojen prema gospodinu Dodiku, koliko je bio drugi poslanik, gospodin Vojin Mitrović. On je bio najveći opozicionar u periodu same izborne kampanje, ali mnogo prije toga. On je nekada bio u SNSD-u i napustio SNSD prilikom napuštanja SNSD-a, mnogo ružnih riječi rekao o toj stranci. Zatim, prilikom nedavnih poplava koje su zadesile ova područja, isto tako jako ružno se izražavao u aktuelnoj vladi, tražio njenu ostavku, da je to vlada prevarene, vlada koja se odrodila od naroda, otuđeni centri moći, tajkunska vlada. Čovjek koji je govorio da je na izgradnji kliničko-bolničkog centra u Bijeljini ukradeno 160 miliona konvertibilnih maraka i sve to dokumentovao na raznim preskonferencijama koje je imao i na jednom preko noći desio se, da kažem, drastičan preokret na osnovu te priče iz ranijeg perioda mu su mu građani Bijeljini dali povjerenje. On je okrenuo, da kažem, priču i samo na jednom prišao opet, odnosno vratio se u svoje staro jato. Ja kažem, nije lako biti izdajnik i nositi taj, da kažem, teret i vidi se to i po ponašanju i gospodine Stevančevića, kojem je to opet lakše, s obzirom da je on i na zalasku i političke i životne i bilo koje druge karijere, u odnosu na gospodina Vojina Mitrovića, koji će opet, da kažem, valja se vratiti u svoje mjesto i objasniti narodu kako se dobio podršku birača na osnovu jedne priče. I sad se je li bilo pokušaj Saveza za promjene da na taj način dobije skupštinsku većinu? Vidite nešto, mi u Savezu za promjene smo bili... Jer ste pričali da će Savez za promjene da ima skupštinsku većinu. Matematički je to bilo neizvodljivo. Mi smo bili svjesni, mi smo bili apsolutno svjesni situacije, ali smo morali se da kažem dovijati raznoraznim političkim trikovima, spinovanjima da pokušamo da dođemo do većine. Mi da smo došli do broja 42, što je bilo prilično izvjesno i realno, ja sam ubijeđen da aktuelni predsjednik Republike Srpske... A kako došlo do broja 42? Na koji način? Pa vidite, bilo je dosta tu da kažem poslanika koji nisu imali jasno definisan stav koje opcije pripadaju. Tu prije svega mislim na koaliciju okupljenu oko DNS-a, NS-a i SRS-a sa jedne strane. I vidjeli ste Socijalistička partija da je svo vrijeme, da kažem, balansirala između ta dva bloka. Pogotovo sa onom pričom kada se ponudilo mjesto premijera gospodinu Đokiću, a to je, evo i sada mogu reći, bio više neki politički spin nego stvarna namjera, koju su socijalisti opet dobro kasnije iskoristili, o tome ću reći sljedeće rečenice. Međutim, mi smo u svakom trenutku bili svjesni činjenice da mi ne možemo jednostavno, i ako dođemo do 42, očekivati da Milorad Dodik da nama mandat za sastav nove vlade. Znači, bili ste svjesni da se može izazvati kriza u tom trenutku? U tom slučaju ja sam ubijeđen da bi došlo do 90 dana rok za to mandatarenje, da bi došlo do raspuštanja parlamentarne Narodne skupštine Republike Srpske i to bi proizvelo, da kažem, dalju krizu. Ali hoću da kažem, iz svih ovih, da kažem, političkih kombinatorika o kojima pričamo na početku ove emisije, hoću da kažem da su najviše profitirali koalicijalni partneri SNSD-a, a to su DNS socijalisti. Oni su sa 5 i sa 4 odbornika poslanika uzeli mjesta koja nisu mogli da kažem da sanjaju. Gospodine Vidakoviću, da li bi recimo gospodin Petar Đokić danas bio u vašim očima izdajnik da je prihvatio prijedlog SDS-a, odnosno Saveza za promjene? Ne. Ne vidim zašto bi bio izdajnik. On je imao mogućnost da prihvati to što mu je nuđeno. To je premijersko mjesto, dakle najveća funkcija. Gospodin Đokić je ipak odlučio da ostane dio ove koalicije, mogu reći veoma uspješne koalicije. I on je, dakle ja podržavam njegovu odluku, on je vidio da je na neki način bolje da ostane dio ove koalicije. Naravno da su dobili određeni dio ministarstava i ustupaka, shodno i s razmjerom njihovim izbornim rezultatima, kao i Demokratski narodni savez, ali to je sve dio političke bitke i dobijate onoliko koliko imate kolača u Narodnoj skupštini Republike Srpske. SNSD je uvijek, dakle, imao većinu, ta većina je bila neupitna. Vi ste bili svjesni da opozicija, dakle, na neki način želi da ukaže na to da mi nemamo većinu, obmanjujući javnost. Međutim, SNSD je uvijek imao većinu koja je manifestovana i na ovoj konstitutivnoj sjednici.
i za većinu je potrebno, znači, 42 poslanika, trenutno većina broji 44 poslanika, govorim trenutno. Da li je stabilna ta sad većina? Mi govorimo o većinu 44 poslanika. Naravno da jeste, ja ne vidim uopšte zašto to pitanje. Mi smo glasali do sad u tri sjednice, dakle koliko smo imali, preko 50 puta smo glasali. Dobro. Svaki put je većina bila ista. Dakle, ja ne vidim zašto se uopšte postavlja to pitanje, koliko još puta mi moramo da glasamo da bi dokazali, pokazali nekome da je... Spominju se neki transferi konstantno, sad ko će reći da li je tu stabilno, da li se neko razbolio, da li se neko nije razbolio. Ja ne ulazim u to da... Smije li kotići u toalet, ne smije? Znači, govorimo, vi kažete da je to stabilna... Naravno da je stabilno, stabilna je 42, ako su tu, a ne 44. Toliko je za sada... Može biti samo više, a manje nikako. Vas nije iznenadila ova skupštinska većina na toj sjednici? Ne, naravno da nije. Dakle, može biti samo više, a nikako manje. Dobro. Daleko je to od stabilne skupštinske većine, prije svega iz razloga što dva poslanika napredne Srpske, gospodin Šukalo i Đorđić, kako i sami kažu u skupštini, manjinski podržavaju tu vladu, odnosno podržavaju, a ne učestvuju u raspodjeli resora. A uz ova dva kupljena, da kažem, poslanika, znači definitivno se vidi da te većine nije bilo. Međutim, većina je što se tiče broja apsolutno legitimna. Znači oni imaju 42 plus ova 2, 44. I to niko nije postavljao pitanje, samo je postavljao pitanje zašto nije istražena ta zvana afera, zašto nisu saopšteni rezultati te istrage, jer smo mi ubijeđeni da je to glas premijerke Cvijanović. I rekao sam i u Narodnoj skupštini da teško onoj državi u kojoj je veći problem nekoga prisluškivati nego davati i primati mito. U ovom slučaju trebali su da budu i kažnjeni ti koji su prisluškivali premijerku, i da se kazni oni, odnosno obezbeđenje od premijerke koje je dovelo... A zašto vi kao opozicija ne pokrenete sad to pitanje? Ima vještačenja. Pokrenuli smo mi. Evo vještačenja, ne mora da se radi o Republici Srpskoj Bosni i Hercegovini. Ako hoćete da istirate tu priču na kraju, ne sad da pričamo... Hoćemo, mi smo dostavili sve adekvatne, svu adekvatnu dokumentaciju smo dostavili i u SIP-u. SIP-a je vratila to specijalno tužilaštvo Republike Srpske, a efekti uvođenja tog specijalnog tužilaštva s njima su nam dobro poznati. I da ne ostanemo, da kažem, nedorečen do kraja, nismo ni malo ljubomorni što nismo uspjeli doći do brojke 42 za formiranje većine. Oni su najodgovorniji za aktuelno stanje u Republici Srpskoj, a ono je najblaže rečeno nije dobro. Prema tome, nek gospoda ispravlja svoje greške iz prošlosti koje je činila, nek spašavaju što se spasiti može, a mi ćemo se truditi da budemo konstruktivni. Pa evo i ja večeras u emisiji oko ekonomske politike i ekspozea premijerke pokušat ću da dam neke, da kažem, konkretne prijedloge. Evo sad hoćemo o tome. Znači, naredna sjednica posle prve sjednice, čuli smo ekspoze premijerke gospođe Cvijanović. Gospođa Cvijanović u tom trenutku navela u svom ekspozeu da je Srpska jedina u regiji smanjila nezaposlenost i povećala zaposlenost. Da. Da. Gledajući statističke podatke Republičkog zavoda, naravno za statistiku, to je tačno i mi trenutno sada imamo u Republici Srpskoj povećanje zaposlenosti, odnosno smanjenje nezaposlenosti. Ako govorimo o ciframa, dakle nezaposlenost je sada 25,7 procentnih poena, dakle to je anketna stopa nezaposlenosti za 2014. godinu i ona je za 1,3 procenta poena manja u odnosu na 2013. godinu. Što se tiče broj nezaposlenosti, on opada i trenutno iznosi 142.825, što su podaci za oktobar 2014. godine i to je 4,1% manje u odnosu na isti period protekle godine. Dakle, sve što je navedeno u ekspozeu predsjednice Cvijanović je apsolutno tačno i potkrepljeno naravno statističkim podacima. Da, to su brojke. To su brojke koje to kažu. Da li vi, gospodine Vidaković, evo prolazite kroz cijelu Republiku Srpsku, susrećete se naravno i bila i predizborna kampanja. Da li ste vi zadovoljni kako žive građani Srpske? Nisam i neću biti, mislim, nikad dovoljno zadovoljan. Činjenica jeste da određeni sloj građana teško živi. Ja svakodnevno imam na neki način molbe za jednokratne pomoći, za razne vidove, da tako kažem, pomoći socijalne, novčane i tako dalje. Tako da toga je uvijek i bilo. Toga je uvijek i bilo. Uvijek je bilo tog siromašnog stanovništva, dakle socijalno ugroženog stanovništva. Sad je pitanje koje vi meni postavljate ovdje hipotečke, dakle da li je sada više nego što je bilo nekada ranije. Dakle, postoje podaci koji se mogu analizirati iz kojih mi možemo to vidjeti. Ne, ja kažem da uvijek može bolje.
Uvijek može bolje. I mi svi težimo državi ekonomskog blagostanja, jel tako? Ali vi ne možemo biti inferiori na ono što se dešava u našem okruženju, u regiji, u Evropi, pa i u čitavom svijetu. I najrazvijenije tržišne privrede imaju problema. Vidite što se dešava. Dakle, nikome nije idealno. Ja mislim da je najbolji put za nas da u narednom periodu, u narednoj ovoj godini, u narednih nekoliko godina, u narednoj godini da održimo samo ovo što imamo sada, mislim da možemo biti zadovoljni. Danas je borba za svako radno mjesto. Svako radno mjesto koje sačuvamo, ja mislim da smo na neki način dobili jednu bitku. A koliko mislite da je to sad optimistično prema građanima Republike Srpske, da mi sad budemo zadovoljni što trebamo da zadržimo samo svoje pozicije, da ne dobijemo otkaz ili da ne gubimo nova radna mjesta? Ne govorim ja da trebamo biti zadovoljni. Ali s druge strane, jel treba da tražimo nešto više povećanje plata, a s druge strane, dakle, da neko dobije otkaz. Moramo gledati da svima bude dobro. Dobro, gospodine Brčkol, evo, čuli ste ekspoze premijerke, koliko ste vi zadovoljni onim što ste čuli, koliko je realno ono što je predstavljeno svega, kao zadatke za novu vladu? Prije svega da kažem da statistika predstavlja tačan zbir netačnih podataka. Ja bih volio da naš narod u Republike Srpskoj vidi neko dobro o ovim povećanjima o kojima priča vlada Republike Srpske, međutim stanje na terenu je sasvim drugačije. Od 2006. godine SNSD apsolutnu vlast ima, kasnije uz pomoć svojih koalicijnih partnera. I jedna je činjenica koju niko ne može opovrgnuti, da je u tom periodu izgubljeno 50.000 radnih mjesta. E sad, da vam kažem drugu stvar. Znate li da smo mi imali razna obećanja od vlastodržavaca, te da nas neće zahvatiti kriza, te da ćemo mi biti izolovan ostrvo, te da smo mi prvi izašli iz krize, čuvena rečenica ministra industrije i energetike gospodina Kovačevića. Hoću da kažem da od ove vlade ništa novo. Isti film smo gledali prethodnih 9 godina i ekspoze same premijerke isto kao da ona prije 9 godina nije bio dio ovog sistema i dio ove vlasti, kao da sve kreće od tog, da kažem, decembra, kada, tog dana u decembru kada iznijela taj svoj ekspoze. Imali smo velike riječi, a malo dijela. Prošli premijerkin ekspoze se bavio južnim tokom i bušotinama nafte koji treba da poteknu u poljima Republike Srpske, a ja kažem, gospođi premijerki, moramo se baviti realnom politikom, moramo spustiti priču, smanjiti obećanja, povećati djela. Moramo se boriti za običnog čovjeka, jer smo došli u poziciju koju nikada Republika Srpska nije bila. Republika Srpska u istoriji svog postojanja nije imala ovoliku zaduženost. Prema pokazateljima njihovim, znači iz vlade Republike Srpske, ta zaduženost je prešla 5 milijardi. Nikad nije imala ovoliko siromaštvo. Ja sam nekad u skupštini slikovito rekao, ljudi prvi put u istoriji postojanja Republike Srpske cijepaju knjižice, ne mogu da se liječi. Ljudi prvi put voće i povrće umjesto na kilogram kupuju na komad. Susrećemo se sa 40.000 oduzetih prava borcima vojske Republike Srpske. A svi se kunemo u njih kada je izborni proces. Znači, jedna jako teška situacija i ja sam rekao i u samoj predizbornoj kampanji poslije toga da Republika Srpska ne bude li spremna na veliko spremanje, a kasnije ću konkretno govoriti na što se to odnosi, da Republiku Srpsku čeka izuzetno težak period, a možda će upravo ova vlada Republike Srpske biti stečajni upravnik njih. Jer sve do sadašnje vlade Republike Srpske koristile su blagodeti koji su im ostavile prethodne vlade. A evo jedna od najvećih blagodeti su sredstva od Telekoma. I trošile su pare. A ova vlada Republike Srpske mora praviti uštede, mora praviti rezove da spasi što se spasiti može. Vidite da je danas Republika Srpska puna afera. Gdje god pogledate, dešavaju se protesti, dešavaju se, da kažem, otpuštanja radnika, dešavaju se neisplaćene plate, velike afere. Ono što ja najviše zamjeram aktualnoj vlasti jeste što oni pričaju o nekoj stabilnosti i ugroženosti Republike Srpske izvana, ne iznutra. Republika Srpska je ugrožena iznutra. Niko nju danas izvana ne dira. A što je ugrožena? Pa ugrožena je pogrešnom politikom. Pogledajte samo, molim vas, afere. Afera Birač, afera Bobar banka, bit će nova afera Balkan Vest banka, bit će afera ova rafinerije Brod jer je tu vrijednost obaveza premašla 4 puta vrijednost kapitala.
Nijednog odgovora na jednu aferu koju su oštetili ovaj budžet nismo dobili. Evo šećerna afera u kojoj sad povezuju gospodina Nikolu Špirića, afera uprave za indirektno oporezivanje. Tu su budžeti i budžeti ostali. Ovo završavam s ovom rečenicom. Ono što mi najviše smeta jeste što predstavnici aktuelne vlasti pokušavaju građane Republike Srpske da ubijede da im je dobro. Kada gledate njihove emisije, njihove dnevnike RTS-a, imate osjećaj kao da živite u Švajcarsku. Tjeraju ljude da više vjeruju njima nego svojim očima i svom stomaku. To je nedopustivo. Moramo biti svjesni, nije ovo nikako da kažem, pogotovo se to ne odnosi na mom kolegu koji nije ni bio dio tog, da kažem, sistema i nije učestvovao u upravljanju Republike Srpske u tom periodu. Ali moramo znati da je SNSD-ova vlast 8 neprestanih, sad će 9 puna godina. I da su nam obećavali da ćemo biti bolji i stabilniji dio Bosne i Hercegovine, nismo bolji i stabilniji, nažalost. Jer federacija nije prodala Telekom, mi smo svoje prodali i potrošili te pare. Prosječna plata u federaciji je veća nego u RS-u, prosječna penzija u federaciji je veća nego u RS-u. Znači, jednostavno mora se ponijeti odgovornost za protekli period, a bilo je dosta loših poteza. Gospodin Vitaković, evo gospodin Brškalo je rekao da se ne slaže uopšte sa ovim ekspozeom premijerke Cvijanović. Evo, mi sada imate na narednoj sjednici raspravi oko budžeta i ekonomske politike. Pretpostavlja se da će biti, bar se najavljuje, tako i žustra rasprava na toj sjednici Skupštine. Pa naravno, to je njegovo pravo kao i pravo svakog narodnog poslanika da se slaže ili ne slaže sa predloženim ekspozeom ili sa drugim pitanjima koje se nađu na dnevnom redu Narodne skupštine Republike Srpske. Vlada je izabrana, vlada je dobila političku podršku, predsjednica vlade je dakle napravila svoj kabinet i taj ekspoze je, da tako kažem, usvojen. Dobio je potrebnu podršku u parlamentu. Sada je stvar da se sada se nalazimo u situaciji da se određene stvari iz ekspozea trebaju pretočiti u ekonomsku politiku i da napravimo budžet za narednu godinu koji dakle odgovara toj ekonomskoj politici i trenutnom stanju u kom se nalazi Republika Srpska. Opet napominjem, dakle u 2013. godini ne možemo posmatrati stvari paušalno, moramo posmatrati i šire, dakle regionalno, moramo posmatrati zemlje u okruženju. U 2013. godini mi smo imali privredni rast. U eurozoni neke zemlje su imale privrednu stagnaciju, neke su rasle. Nigdje nije bilo značajnijeg rasta. To se naravno mora odraziti na zemlje koje nas okružuju, a i na nas. Jer mi zavisimo od naših najvećih spoljno-trgovinskih partnera. Mi smo imali situaciju u Republici Srpskoj da je rast bruto domaćeg proizvoda u 2013. godini bio 1,9% poena. Taj rast se nastavio i u 2014. godini. Dakle, govorim rast 13. se nastavio u 14. godini. Ali sveukupno kad gledamo, od 2008. godine nije bilo pada bruto domaćeg proizvoda u Republici Srpskoj. Što je jako ohrabrujuća činjenica. Ako uzmemo u obzir poplave koje su zadesle ovu zemlju. Dakle, mi smo imali 50% teritorije poplavljeno. Mi smo izgubili jedan budžet u saniranju posljedica tih poplava. Dakle, mi smo izašli, da tako kažem, iz jednog perioda kada smo bili jako pogođeni elementarnim nepogodama. Pa vidite što se dešava u svijetu kada mnogo razvijenije tržišne ekonomije nego što je Republika Srpska bude pogođena jednom takvom elementarnom nepogodom. Dakle, evo, šta ćemo s ovim? Evo, gospodin Brškalo je navodio afere koje su bile aktualne, naravno i prije poplava birača Lumina. Mi imamo konstantnu priču oko preduzeća Raup iz Istočnog Sarajeva i tako dalje. Premijerka je čak u jednom trenutku u ekspozeu rekla da je vlada intervenisala u toj privrednoj oblasti upravo u Birču, u Raupu i tako dalje. Da, nađen je strateški partner. U narednom periodu dakle, treba da se ide u poboljšanje proizvodnje. Koliko sam ja upoznat, tu je problem sa dobijanjem nekih licenci. Dakle, našli smo strateškog partnera. Sad je na strateškom partneru dalje da razvija uz pomoć vlade i nas, dakle ovdje, da pomognemo koliko možemo da se i Raup da nastavi svoju proizvodnju i naprijedi dakle, svoju proizvodnju. Obećanja koja su tada data stoje kako i od strateškog partnera, tako i vlade Republike Srpske, ali vlada nikada nije ostavila taj problem po strani. Dakle, vlada se bavila i bavi se i dan danas rješavanjem tih problema. Dobro, što se tiče afera, ja moram i tu da reagujem. Dakle, dokazi. Postoje institucije sistema kojima je posao da rasvijetle te takozvane afere i krivične prijave ukoliko ih ima. I ja se zalažem za to da svaku u Republici Srpskoj koja je počinio neko krivično djelo za to bude procesuiran i odgovara za to.
Ali dokazi, ovo se sve svodi na priči. To je politička priča iz izbora, iz kampanje i prije kampanje koja se sad nastavila i poslije kampanje. Koja je bila korištena u dobijanju takozvanih političkih poena i glasova birača, ali evo izbori su završeni. Narod je rekao, narod hoće i da naredne 4 godine vlast u Republici Srpskoj vode SNSD zajedno sa svojim koalicionim partnerima. Dakle, sa Socijalističkom partijom i DNS-om. Ovo jeste vlada kontinuiteta, ali to nije ništa loše. Čak šta više, to je bolja stvar što je vlada kontinuiteta, jer je vlada upoznata sa problemima koji se vuku iz narednog perioda i ona je sad osvježena naravno novim kadrovima koji u narednom periodu treba da naprave plan, detaljan plan rješavanja sistemskih problema svakog pojedinačno. To smo vidjeli u ekspozeu, dakle da imamo određene reforme koje su tamo navedene, a koje ćemo sad vidjeti i u okviru ekonomske politike i za koje treba svi da se zalažemo i da ih sprovedemo što je moguće kraće vremenskom periodu. Gospode Brško, reći ćete to, nego meni je interes sada, pošto je i PDP i SDS, Savez za promene, imao svoj ekonomski program. Da li išta od onoga što je iznešeno kao u ekspozeu se podudara sa ekonomskim programom partnera i Saveza za promene? Jer ima je nešto što biste i vi radili da ste bili, recimo, da ste dobili premijera, da ste mogli da sastavite vladu, odnosno partner Saveza za promene? Vrlo malo toga. Inače, ekspoze je dosta uopšten. Dosta uopšten i dosta je prepisan iz ranijeg ekspozea premijerke Cvijanović, što je znači očito da li je malo urađeno u proteklom periodu ili nedostatak ideja šta treba raditi u narednom periodu. Što se tiče vlade kontinuiteta, ja volio da bude jednom vlada diskontinuiteta, ne bilo ovom narodu šta krenulo nabolje. Jer ova vlada kontinuiteta je dovela narod u ovakvu tešku situaciju. I razumijem svog kolegu Vidakovića, koji ni luk jeo, ni luk mirsova, večeras ima zadatak da brani neodbranjivo. Isto kao kad bi ja imao zadatak da brani vladu Dragana Mekerevića, koja je pravila katastrofalne greške, a bio sam u takvim situacijama, pa tako i večeras osjećam, znači, u kakvoj ulici se nalazi gospodin Vidaković. Ali hoću da kažem jednu drugu stvar koja je mnogo bitna i koja je možda ključ tih, da kažem, ekonomskih politika o kojima smo mi pričali. U materijalu koji treba da dobijem, a nisam još dobio za narednu sjednicu, iz sredstava javnog informisanja vidio sam da budžet ekonomska politika i dvije odluke o zaduživanju. Jedna se odnosi na kratkoročno zaduživanje putem emisije obveznica, a druga se odnosi na dugoročno zaduživanje. Znači, opet ista praksa. Pazite sad ovu situaciju. Budžet je oko 2 milijarde i 300 miliona, međutim, od toga imamo izvornih prihoda otprilike, da kažem, nekih 80%, ostalo će se zatvarati preko dodatnog zaduživanja, što je nakaradna politika. Umjesto da smo krenuli obratnim smjerom, na primjer, da smo u pregovoru sa Međunarodnim monetarnim fondom iznos duga koji se vraća od, mislim, nekih 600-650 miliona maraka u narednoj godini, reprogramirali i izmijenili zakon o zaduživanju, garancijama i dugu, da on može biti samo do 20% prihoda iz prethodne budžetske godine. Na taj način bi smanjili naš dug reprogramom sa nekih 600 na 350 miliona konvertibilnih maraka, a tu razliku od 250 miliona konvertibilnih maraka smo mogli usmjeriti upravo ovdje gdje svi pričamo o tome, a najmanje radimo, a to je realni sektor i privreda. Pazite, znači to je... Eto vam para, eto vam 250 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. I tih 250 miliona na sljedeće... Ali koji je više realni sektor, gospodine Brčko? Samo da završim. Ima zdravih firmi u Republici Srpskoj. Tih 250 miliona, prva mjera, konkretna i bez imalo politike, a evo kolega isto tako ekonomista po struci zna o čemu priča. Nekad su porezi i doprinosi na plate bili 51%, danas 64%. Hajmo prvu stvar uraditi tu. Znači, to je pojeftinjenje radnog mjesta i to je otvaranje novih radnih mjesta. A nije otvaranje radnih mjesta zapošljavanja u javna preduzeća Šume Republike Srpske, Željeznice i Elektroprivredu. 350 ljudi iz Hercegovine je zaposleno, zbog toga SNSD dobije izbore u Hercegovini. Vidite sastav kluba poslanika SNSD-a, najveća, velika većina njih dolazi iz elektroenergetskog sektora ili sektora šumarstva. Nije to borba za radno mjesto, jer je to vještačko stvoreno radno mjesto. Taj čovjek ne zaradi svoj lični dohodak. I vidite ovog sad apsurda. Premijerka u svom ekspozeu kaže stabilizacija javnih preduzeća i smanjenje broja zaposlenih u javnim preduzećima.
a mjesec dana prije toga uz saglasnost premijerke primljene hiljade ljudi u željeznice, u pošte, u šume i u elektroenergetski sektor. Znači, sama je ona kontradiktorna sa svojim mjerom. Hoćete li otpustiti ove koje ste primili pred izbore? Nećete. Nije to. Znači, ovo je pojeftinjenje radnog mjesta i ovo je borba za privredu. Druga apsurdna situacija. Imamo specijalne paralelne veze sa Srbijom. Sve firme iz Srbije se odselile u Sarajevo. Pa evo i Gazprom. Ima predstavništvo ne u Banja Luci, nego u Sarajevo. I takvih 40 firmi. Zašto? Pa zato što je poreska politika Republike Srpske natjerala te firme da bez obzira na te specijalne paralelne veze posluju u federaciji. Znate ko ostvaruje jedino profit svega toga? Federacija i banke, komercijalne banke iz federacije preko kojih se obavlja platni promet. Ajmo porez na dobit smanjiti u Republici Srpskoj. Ajmo ona dobit koja se reinvestira. Ajmo je osloboditi skroz poreza. Ajmo plate javnih, menadžmenta javnih preduzeća vezati za uspjeh tih preduzeća. I onda će svako da kažem koliko bude radio, toliko platu imati. Ne, mi imamo evo ovdje apsurd u Olimpijskom centru Jahorina. Imate slučaj kad ništa nije uloženo, funkcionisao sjajno, izvršavao sve svoje obaveze na vrijeme. Sada 40 miliona maraka uloženo narodnih para, ništa ne funkcioniše. Račun u blokadi pa ga povremeno odblokiraju, ne isplaćuju se. Pa dobro, pa nije samo tu do snijega. Bilo je, evo, pretprošla sezona je bila puna snijega i najbolja sezona što tiče snježnih padavina ikada. Olimpijski centar je poslovao sa 360.000 maraka minusa. Nije sve, nemoj da se vadimo na vremenske prilike. Znači, ima dosta ekonomskih mjera koje ne zadiru ni malo u politiku. Evo, ja čekam, nisam još bio u prilici da vidim novi dokument ekonomske politike i novi budžet Vlade Republike Srpske. Ako neka od ovih mjera bude u ovom dokumentu, mi ćemo podržati svaku mjeru koja vodi uštedi i racionalizaciji javnom sektoru, a opet oslobađanja nameta privredi. E sad, da kažem, emisija je suviše kratka da bi ja mogao navesti da kažem desetine mjera na koje se odnosi, ali evo, ovo je upravo ono o čemu sam pričao. Ovo nije politika, ovo je ekonomija i ovo je neka, da kažem, zdrava i realna priča, ali bojim se da je ovaj dokument koji nas očekuje u narednom periodu i ako bude imao neke da će to biti u nekom najmanje moguće mjeri, jer oni se boje sa rasterećenjem ovih privrede sa 51% da je budžet Republike Srpske ne izgubi veliki dio prihoda. A ja sam ubjeđen da je obrnuta situacija, da u ovom slučaju manje znači više, jer imate raznorazne, da kažem, danas devijantne pojave u društvu, a to je da su ljudi prijavljeni na minimalac, da im se ostatak plate daje u kešu i ljudi na raznorazni način izbjegavaju, a u tom slučaju samo oštećena država i niko više. Gospodin Vidaković, jeste vi dobili materijal za narednu skupštinu? Jeste vidjeli taj dokument ekonomske politike? Nisam dobio materijal, ali sam materijal našao na sajtu Vlade Republike Srpske i pročitao sam koliko sam stigao, dakle, pošto je kasno objavljen. Pročitao koliko sam stigao, dakle, i ekonomsku politiku i budžet. Jeste kao ekonomista zadovoljni onim što ste vidjeli? Gledajte, ja moram da se vratim par koraka unatrag. Prvo, što se tiče javnog duga. Dobro. Želim da kažem da prema nekim mastriškim kriterijima, dakle, udio javnog duga ne smije da pređe 60% učešća u bruto domaćem proizvodu. U Republici Srpskoj to nije tako. U Republici Srpskoj je 48,7%. Dakle, mi nismo prešli tu granicu. Tako da ta teza u Republici Srpskoj kao prezaduženoj zemlji. 57%. 45,8% bruto domaćeg proizvoda. I spoljni i unutrašnji 57%. I to je ispod 60%. Jeste ispod 60%. I to je ispod 60%. Dakle, se tiče tih mastriških kriterija, ne stoji teza da je Republika Srpska prezadužena zemlja. Što se tiče deficita, 3% bruto domaćeg proizvoda je neka granica, da tako kažemo. Deficit je 0,1%. Tako da te opaske ne stoje. Što se dalje tiče ekonomske politike, dakle, niko ne može da spori javne investicije koje su sad u trenutku realizacije u Republici Srpskoj. Velike javne investicije, prije svega u elektroenergetski sektor. To su termoelektrana Ugljevik 3, vrijednost 900 miliona eura. Termoelektrana Stanari, vrijednost 480 miliona eura. Autoput Banja Luka Doboj 150 miliona eura. Hidroelektrana Dabar 170 miliona eura. Hidroelektrana Mrsovo 90 miliona eura. Dakle, to su velike infrastrukturne investicije koje se sada dešavaju u Republici Srpskoj i koje će biti realizovane u narednom periodu.
A u ovakvom vremenu, krize, Nema prodaje elektroprivrede? Nema, pa, naravno da nema prodaje elektroprivrede. I u ovakvom, dakle, sada sistemu gdje vi imate situaciju da su zemlje u okruženju koje su naše najveći spoljno-trgovinski partneri u, neću reći dubiozama, ali ću reći u teškoj ekonomskoj situaciji. Ovo je za svaku pohvalu da se u Republici Srpskoj da ulažu dakle ovolika sredstva, da se ove investicije realizuju dakle na terenu i širom Republike Srpske. Dakle, dobro, još uvijek nema dogovora sa socijalnim partnerima, vlade i socijalnih partnera. Kojim socijalnim partnerima? Pa evo, razgovara se ovih dana, ni sindikat nije baš zadovoljan. Penzioneri se još uvijek nisu izjasnili, jer im je obećano da neće doći do smanjenja, nego će biti... Penzioneri, izvinjam se što se prekidam, penzioneri su danas rekli da će podržati ova ekonomsku politiku. Što se tiče penzionera, jer nema politika u vladi, penzija. Da, obećano je povećanje, a u vladi Željke Cvijanović, premijerke, dakle Željke Cvijanović, penzije su povećane 10,5%. Dakle, to treba reći, da je ova vlada stalno povećavala penzije. Što se tiče drugih socijalnih partnera, treba razmotriti njihove razloge, zašto su oni protiv. Ako traže povećanje plata, naravno da to nije realno u ovom sada trenutku. Čak šta više, ja sam prije za smanjivanje plata iznad određenog iznosa nego za povećavanje nekih plata. Bolje je da više ljudi radi sa manjom platom nego da radi manje ljudi sa većom platom. To prije svega mislite na administraciju. I na administraciju i tamo gdje se mogu, dakle, plate smanjiti, ako se mogu da se smanje. Dakle, ja nemam ništa protiv toga. Čak šta više, ja sam se uvijek i zalagao za to. Dobro. Ove prijedloge iznio gospodin Brčkalo, u nekim trenucima ste klimali glavom, potpuno da, ste što se saglasni. Tiče podršci, dakle, realnom sektoru, to su potpuno slažem da se mora se prije svega napraviti ovaj registar parafiskalnih i fiskalnih nameta i da se to, dakle, objedini, to je i napisano u ekspozeu i to će biti urađeno u narednom periodu. Jasno je da se mora dodatni stimulans dati privrednicima za zapošljavanje novih ljudi. Dakle, svako novo radno mjesto je danas jako, jako važno za Republiku Srpsku. Što se tiče preduzeća koja su registrovana u federaciji, slažem se tu sa gospodinom Brčkalom, to se treba razmotriti da li je to samo razlog. Pošto u razgovoru sa nekim predstavnicima privrednika tu su navedeni brojni razlozi, ovo jeste jedan od tih razloga, ali nije bio odlučujući zašto su oni svoje poslovanje prebacili, dakle, u federalno Sarajevo. Pa nije moje o tome da pričam, ali... Pa rekli su vam. Očigledno im je više odgovaro ambijent. Ne direktno, ali tu, dakle, Sarajevo jeste, da tako kažem, neki centar i glavni grad, pa i to bio, da, jedan od njihovog razloga zašto su svoje firme prebacili u Sarajevo. Ja se ne slažem, dakle, sa tim. Mislim da bi trebalo težiti tome ukoliko već im treba blizina Sarajeva. Tu je grad, naš istočno Sarajevo, tu je naša komparativna prednost, tu su naše opštine koje su rubne, da tako kažem, i mi moramo naći tu neki izlaz, ali zajednički moramo raditi na tome. Da vidimo da te firme na taj način, da kažem, izvučemo iz federalnog Sarajeva u istočno Sarajevo. Idemo na blok reklama, pa se vraćamo ponovo u studiju. Moramo da otvorimo još jednu vrlo aktuelnu temu. To je tema Bober banke i bankarskog sektora u Republici Srpskoj. Idemo na blok reklama. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KN. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KN. Nova banka za dobra, nova vremena. Oslobodi se, uživaj i reci sve što želiš, bez ograničenja, ultra jednostavno, ultra ekonomično. Ultra flat opcija ti omogućava potpunu slobodu razgovora i poruka za 2 KM na dan. Oslobodi se i reci sve što želiš. BH Telekom daje više.
I evo nas u drugom dijelu emisije Lice nacije. Moji i vaši večerašnji gosti, narodni poslanici Miroslav Brčkalo iz PDP-a i Marko Vidaković iz SNSD-a. Gospoda, evo, posljednjih dana jako aktualna tema oko Bobar banke, Agencija za bankarstvo. Juče je ovoj banci oduzela dozvolu i riječ je već o likvidaciji. Preko 200 radnika ove banke ostaje bez posla. Evo, opozicija u Srpskoj najavila, zatražila je posebnu sjednicu vezano za ovu temu, gospodine Brčkalo. I dobili smo posebnu sjednicu Narodne skupštine. Naime, sakupili smo potpise 30 i nešto ovih poslanika iz opozicionih stranaka i poslije usvajanja budžeta ekonomske politike bit će posebna sjednica sa temom Bobar banke. Hoću da kažem da je PDP 1. februara 2013. godine specijalno tužilaštvo Republike Srpske dostavio 5 prijava i nikada do danas nismo dobili odgovore ni za hidrogradnju sa činjenicama i dokazima, a ne sa političkom pričom, ni za hidrogradnju Pale koja je kupljena po jednoj cijeni, prodata po drugoj, razlika završila u privatnim džepovima, i za novine Fokus, i za šume Republike Srpske, i za robnu kuću Boska. Tada smo, baš na toj konferenciji za štampu, govorili i o neadekvatnom radu Agencije za bankarstvo i ukazali da se veliki broj banaka u Republici Srpskoj nalazi u veoma teškoj situaciji i da Agencija za bankarstvo mora da povede računa malo više nego što je do tada radila. Sve ono što smo mi tada govorili, a tada smo ispomenuli prije svega Bobar banku i Balkan Investment banku, se desilo u narednom periodu. Najaktuelnija tema je Bobar banka. Hoću da kažem da nije to slučajno što se desilo i da je tužno da se čekala, da kažem, smrt prvog čovjeka Bobar banke, pa da se sada pokušava sve prebaciti na njega, jer su tu korijeni korupcije u toj banci mnogo duboke i dosježu i do određenih političkih krugova. Ne mogu sada i neću sada da kažem paušalno, da tvrdim neke stvari. Čekam da dobijem kompletnu dokumentaciju, pa evo dokumentaciju koja će biti raspravljena na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Ali će zaista interesantno biti dobiti odgovore na par pitanja. Na primjer, koji su to privredni subjekti koji su koristili te kredite, odnosno uzeli kredite i nisu vraćali? Da li su u pitanju povezana pravna lica i da li će slom Bobar banke dovesti do ostalih kapitulacija, ostalih Bobarovih preduzeća, Bobar osiguranja i drugih firmi, Laka i drugih? Zanima nas isto tako šta će biti sa narodnim parama. Tu je 250 miliona depozita, od toga je samo osigurano kod centralne banke 80 miliona. Šta će biti sa 170 miliona? A je tu privatni kapital, normalno, što se tiče svakome najbitnije, ali mene prije svega zanima, evo, grad Trebinje ima 5 miliona konvertibilnih maraka na računu Bobar banke. Iako su ovi tvrdili iz vlasti da nema, čovjek je poslao i dokumentovao sve to. Brčko distrikt 27 miliona konvertibilnih maraka. Hidroelektrane Trebišnjica, hidroelektrane Višegrad, termoelektrana Gacko, Rite Gacko. Sve po nagovoru vlasti. Sve po nagovoru vlasti, znači odgovorno tvrdim, su držali pare kod Bobar banki. Šta će biti sa 9 miliona konvertibilnih maraka koje je nestalo u kešu iz trezora? Sva šta se priča o tome, evo, ja neću da nagađam, neću da ulazim u te... Od koga očekujete da dobijete odgovore na ta pitanja? Pa vidite, teško da ćemo i od koga dobiti odgovore. Ja pravda vam kažem, bit ću realno, ne očekujem ja ništa tu specijalno. Naš zahtjev će biti formiranje anketnog odbora pri Narodnoj skupštini Republike Srpske da pokušavamo da otvrdimo. Da ima sistema u državi, ovim pitanjem se zabavila i SIPA i specijalno tužilaštvo Republike Srpske i sve ostale, da kaže, agencije koje se bave ovim. Po meni, najodgovorniji za ovo stanje je Agencija za bankarstvo i gospođa ova Slavica Injac. Znači, oni su morali znati, pa bar za dio ovih problema. Postoji zakon po kojima oni nisu nadležni ili odgovorni za takvu situaciju? Pa ko je onda nadležan? Hoćemo li opet, evo sad sam ja konstatovao 5 stvari, znači 5 pitanja na koje nemam odgovore i evo konstatovat ću najveći problem po meni. 250 je radnika samo u Bobar banci, ako uzmete i ostala povezana preduzeća, evo, čuli smo da se vlast bori za svako radno mjesto.
Znači, šta će uraditi sa 1250 radnika koji će ostati bez posla? E što, sad se vraćamo na onu priču o Mladenu Ivaniću i banci, Kristal banca, 1 euro. 1 euro, da. Da, 1 euro. E evo sad oni ako mogu, oni kažu da, privatna je banka, privatni je kapital, nije bitno. Nađite kupca Bobar banke za 1 euro. Spasite privatne depozite lica, takih je na 1000 u Republici Srpskoj, spasite narodne pare i spasite 1250 radnih mjesta i prodajete za 1 euro. To bi isto se desilo sa Kristal bankom, isto ovo što se desilo sa Bobar bankom, da se nije tada prodala za 1 euro. I evo slikovito rečeno, kako naš narod kaže, dođe maca na vretanca, ja nikad nisam bio pod parolom Mladena Ivanića i branio ga, ali evo ja bi sad volio kada bi aktualna vlast u Republici Srpskoj uspjela naći mehanizam da spasi 250 miliona konvertibilnih maraka narodnih para, da spasi 1250 radnih mjesta i da u tom slučaju niko ne odgovara. Gospodine Vidaković, po vama, ko je odgovoran za ovu situaciju u Bobar banci? Koliko ja znam, nije riječ o 1000 i nešto radnih mjesta, riječ je o 206 radnih mjesta, dakle ta priča... Povezana lica. Povezana lica, dakle riječ je o 206 radnika koji su zaposleni u Bobar banci. Govorimo o Bobar banci. Naravno da se treba naći neki modus da se ta lica ili zaposle na neko drugo radno mjesto ili da se na neki način sačuvaju njihova radna mjesta u nekim drugim bankama, da se ili neka prekvalifikacija već završi. Prosječno s prekidom, da je radnike neko mogao upozoriti što se dešava, jer evo, razgovarali smo s tim radnicima, kažu da čak i dva supružnika rade u Bobar banci, da su krediti koji moraju da plaćaju zadužnost kod banka. Bobar banka je privatna banka. Znači, Bobar banka je privatna banka, agencija za osiguranje depozita BiH garantuje dakle za svaki depozit do 50.000 koji se nalazi u toj Bobar banci. Jel sam mogla naslutiti da će se ovo desiti s Bobar bankom? Vi mene pitate, dakle ja se ne bavim sad... Vas pitam po ekonomistu i vas, naravno, gospodin Brčkalo je rekao... Da li se moglo naslutiti? Ako agencija za bankarstvo, čiji je to posao, kaže da je sve bilo u skladu sa zakonom, i ako oni nisu mogli naslutiti, ja mislim da nismo mi kao narodni poslanici, kao ekonomisti sad najpametniji da pričamo o tome da smo mi mogli to naslutiti. Ako jedna institucija, sistema... Ne, kažem, određena institucija koja je nadležna, agencija za bankarstvo, se mogla naslutiti, znači postoji papir poslovanja, šta se dešava u banci? Da, i agencija za bankarstvo, kao što znate, rekla da je Bobar banka sve poslovala i radila u skladu sa zakonom, da nije bilo nikakvih problema i na osnovu toga, ne vidim na osnovu čega se moglo zaključiti. Dakle, ne vidim na osnovu čega, ako radnici koji rade u Bobar banci nisu mogli naslutiti, kako smo onda mi, dakle, kao klijenti. E da li sada, gospodine Vidakoviću, pošto se postavlja to pitanje kada se tako nešto desi, a postavlja se pitanje da li je uopšte ugrožen sad bankarski sektor u Republici Srpskoj? Da li ljudi trebaju da strepe šta će biti sa drugim bankama u kojima su ostavili svoj novac? Naravno, ljudi su nepovjerljivi nakon rata, nakon svega što im se izdešavalo. Prije svega, sada, nakon svega ovoga i u bankarski sektor. Riječ je o jednoj banci. Da li je pogođen bankarski sektor, vjerovatno, ovo će imati određenog uticaja na bankarski sektor, međutim, ja mislim da on u suštini, odnosno ga globalno gledamo, dakle, nije povrijeđen. Mislim da će se ovo na neki način u narednom vremenskom periodu amortizovati i naći će se određeno rješenje, dakle, za ova pitanja. Ono što je još veoma bitno napomenuti, a to je da bi vlada Republike Srpske u svojstvu kome može trebala naći načina da pomogne svim radnicima i da se vidi da li je moguće naći rješenje za ove depozite građana, dakle koji su preko 50.000 maraka ukoliko ih ima. Dakle, sve do 50.000 je osigurano, to će isplatiti Agencija za osiguranje depozita Bosne i Hercegovine. Treba vidjeti dakle šta je sa depozitima koji premašuju taj iznos. Ne znam tačno koja je zakonska procedura što se tiče toga, ali naravno trebamo evo svi uključiti na neki način rješavanje tog problema. Opozicija, evo čujem, tražila i posebnu sjednicu Narodne skupštine sa tom tačkom dnevnog reda. Da se treba pomoći gradu Trebinju. Sad treba da se nekako zanemari animoziteti ljudi koji su na čelu i vlade i grada Trebinja, jer u pitanju su građani jednog grada. Da. Znači budžetski korisnici. Treba pomoć svakom gradu Republike Srpskoj, uključujući Trebinje. Kažete, Trebinje ima 5 miliona u Bobar banci. Po mojim informacijama i ono što ja imam, da to nije istina.
Postavlja se drugo pitanje, dakle šta će gradu Trebinju, samo da završim, dakle šta će gradu Trebinju pare koje se nalaze na banci, 5 miliona operativnih sredstava, a s druge strane se diže kredit. Dakle, postavlja se i to pitanje. Dakle, zašto se diže kredit pod plaštom nedostatka financijskih sredstava, a s druge strane vi imate na računu Bobar banke 5 miliona kredita, ako ih ima, ali po mojim informacijama nema. Ali se može provjeriti, koliko jedna lokalna zajednica ima? Dobit će gospodin Vidaković u materijalu za posebnu sjednicu i dopis gradonačelnika gdje će stačno... Jeste, gospodin Vučurić je prošli srijede pokazivao papire... 4 miliona i 900 hiljada konvertibilnih maraka. Informacije su oprečne, sve treba saslušati, naravno da se sve može ispitati. Zahvaljujem dakle što ću dobiti to i ja ću imati prilike dakle da se uvjerim. Kažem vam, sve su nezvanične informacije. Htio bih da vidim pisani trag, dakle zvaničan dokument u kome stoji dakle tačno i struktura sredstava dakle koji su nalazi u Bobar banci. Koja su to sredstva? Da, 5 miliona. Dobro, predstavite gospodine Brškolo, pa prelazimo na drugu temu jer nam vrijeme brzo prolazi. Efekat Bobar banke će se osjetiti kod ostalih banaka i kompletno bankarskog sektora u Republici Srpskoj, znači to je neminovno. Ja volio da je drugačije, međutim prema mojim nekim informacijama koje imam u razgovorima sa direktorima određenih bankarskih grupacija u Republici Srpskoj, već je, da kažem, primjetna manja doza povjerenja u bankarski sektor. Narod povlači određena sredstva sa tih računa. I hoću da kažem da je, što se tiče Bobar banke, bilo samo pitanje da li će se ovo desiti prvo Bobar banci ili Balkan Investment banci, odnosno danas Banci Srpski. Desilo bi se ovo prije Balkan Investment banci da vlada nije izvršila dokapitalizaciju sa onih 30 miliona konvertibilnih maraka, jer je i tamo bila takozvana nezdrava struktura kapitala, davali su krediti povezanim pravnim fizičkim licima, iznosilo se pare, bilo je to povezano i sa aferom Glinica Birač, i Balkan Investment banka je trenutno spašena. Međutim, bit će vrlo interesantno u narednom periodu vidjeti kako će se, šta će se dešavati u toj banci i u kompletnom bankarskom sektoru, a mislim da u ovom trenutku ni sami ne možemo da sagledamo posljedice likvidacije Bobar banke po kompletan bankarski sektor u Republici Srpskoj. Pođemo, to je, recite. Moram samo da kažem da i ja sam razgovarao sa određenim direktorima banaka, naših banaka, koji kažu dakle da su depoziti sigurni, da građani nemaju razloga za strah. Ne bih volio da ovo izađe u javnost kao neki vid širenja nekog straha među građane koji imaju svoje depozite kako u domaćim, tako i u stranim bankama koji imaju svoje filijale, dakle ovdje. Depoziti su sigurni, svi depoziti do iznosa od 50.000 konvertibilnih maraka, još jednom ponavljam, su osigurani i Agencija za osiguranje depozita BiH garantuje isplatu na tri različita načina tih depozita. Vrijeme prolazi, ima dosta gospoda i bolnih i nerešenih pitanja građana koji su vam dali povjerenje u ovom dijelu Republike Srpske. Kako ćete im se odužiti, odnosno kako ćete opravdati to povjerenje koje su vam dali? Gospodin Brškolo. Mene nije problem i da pohvalim i da čestitam na nečemu što je dobro. Takav sam imao i nastup u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Pošto dolazim iz opozicionih redova i svjestan svoje uloge u Narodnoj skupštini Republike Srpske, spreman sam i prećutati neke stvari, spreman sam i pohvaliti javno neke stvari koje će donijeti dobro ovom ovdje kraju. A to sam i radio na prošlom zasjedanju Narodne skupštine Republike Srpske. Pohvalio sam ulaganja u ovaj kraj i investicije koje su sigurno doprinijele, da kažem, kvalitetnijim življenjem na ovom prostoru. Tu sam nabrojao i tunel Stambulčić, izgradnju ekonomskog fakulteta i projekat osnovne škole Srbija koji su realizovali lokalna zajednica i vlade Srpske i vlade Srbije. Međutim, ima dosta projekata koje je potrebno dovesti do kraja. Ima dosta nezavršenih projekata. Bojim se da neke moji, da kažem, amandmanski nastupi na sjednici ne izazovu kontraefekat zbog toga što dolaze iz opozicije. A lično imat ću određene, da kažem, prijedloge poslanog kluba na budžet ako ne budu ubačene te stavke u budžet. Prije svega, mislim što se tiče ovog ovdje kraja, najveća rak rana je bolnica Kasintol. Sve bolnice u Republici Srpskoj imaju jedan problem, to je nedostatak finansijskih sredstava. Bolnica Kasindo, neki dan smo svi ja i kolega na zajedničkom sastanku uvjerili, ima tri problema. Po meni problem broj jedan je odliv kadrova.
aktuelni direktor, gospodin Todorović, mi je rekao da je preko 10 kvalitetnih stručnjaka već napustilo bolnicu Kasindu, otišlo ili u privatne klinike ili u inostranstvo. Drugi problem je što se već 4 godine u bolnici Kasindu isplaćuje neto plata. Opet apsurd, zdravstveni radnici ne mogu da regulišu, da kažem, svoje zdravstveno osiguranje. I treći problem je neuslovna objekat. Znači, ja sam se nadao u prošlom sazivu Narodne skupštine kada je donijeta odluka o kreditnom zaduženju za izgradnju bolnica u Bijeljini i Banja Luci, da će oni biti u tom paketu i ne mogu, ne vjerujem dan danas da smo se našli, da kažem, mimo tog projekta. Tada je na Narodnoj skupštini usvojen jedan zaključak u kojem se govori da se hitno iznađu sredstva za izgradnju nove bolnice u Kasindu, ne rekonstrukciju postojeće. Međutim, evo do dan danas, a evo nisam imao prilike da vidim ni budžet za narednu godinu, ne znam da li su ta sredstva iznađena, a zaključak je donesen prije skoro 2 godine. Ono što je mene posebno bolilo jeste da smo mi u proteklom sazivu, bili smo zajedno odbornici, ja i gospodin Vidaković, sjednice Skupštine grada su počinjale sa tom temom i dolazili su raznorazni pomoćnici, savjetnici, zamjenici ministara i pričali nam raznorazne bajke, od toga se ništa nije desilo. Mi smo jednom napravili jedan politički performans ispred bolnice Kasindu, organizovali proteste, kada je aktuelni ministar Škrbić, kojeg ja lično smatram najodgovorniji za aktuelno stanje u bolnici Kasindu, rekao da je to politička igra PDP-a, da to neće ništa promijeniti, da oni imaju jasnu viziju sa bolnicom Kasindu. Evo vidimo gdje nas je ta njegova jasna vizija dovela. 6.900.000 konvertibilnih maraka je ugovor sa fondom, na to oni još mogu zaraditi 1.200.000 maraka, što znači nešto preko 8 miliona su prihodi. Rashodi u najmanjoj mogućoj mjeri, znači sa nekom najracionalnijim pristupom, su oko 15 miliona konvertibilnih maraka, što znači bolnica Kasindu pravi svaku godinu 7 miliona maraka deficita. 421, mislim, radnik zaposlen. Od toga 21 ispunio sve uslove za penziju, međutim zbog neadekvatne uplate poreza i doprinosa ne može da ode u penziju i vrtimo se, da kažem, vrtimo, znači, pod jedan izgradnja objekta bolnice Kasindu, pod dva racionalizacija utrošaka sredstava, znači budžet koji je planiran na realnim osnovama, ne može se trošiti ono što se nema i onda se neće dešavati ove stvari koje nam se danas dešavaju, to su svakodnevni protesti. Hoću da kažem još par stvari, da kažem koje se možda, da kažem, vlada Republike Srpske ogriješila ove ovdje krajeve. Pošto ste ih nahvalili, dobro? Da, pa ono što zaslužuje hvalu, dobro, hvaliti sve što ne valja. Mislim da vlada Republike Srpske se nije trebalo desiti ovo sa Famosom. Znači imamo 2 godine konstantnu laž za neko preduzeće Nikola Tesla. Danas na Palama najteže žive upravo radnici Famosa, možda koji su najviše izgradili ovu opštinu. Tesla, taj nesretni Nikola, ne funkcioniše više ni u Hercegovini kako treba. Vidimo i dole proteste radnika. Mislim da je to stvarno bilo jedno ruganje ovom narodu koji je dosta, da kažem, ispatio. A dobro, gospodine Brčko, izvišta vas projektam. Evo, ja vam večeras postavljam ta pitanja zato što ste vi u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Što možete, bez obzira kojoj partiji pripadate, ukoliko je to neki zajednički cilj za građane ovog kraja, da izađete u zajedničkom nastupu. Evo sad recimo, ja sam to imala i od poslanika iz prethodnog saziva. Znači, non stop se spominje i FAMOS, i RAOP, i Olimpijski centar. Je li postoji konkretno rješenje da vi kao narodni poslanik izađete u parlamentu Srpske da kažete rješenje, jedno od rješenja je to i to, pa da vidimo hoće li glasati i kolega Vidaković i ostali poslanici iz ovog dijela Republike Srpske. Ili postoji? Ili ćemo samo kritikovati? Postoji, evo, konkretno, evo, reći za Olimpijski centar Jahorna. Mislim da ćemo se složiti i ja i gospodin Vidaković. Znači, jesu uložena sredstva, međutim, ta sredstva nisu adekvatno kasnije unovčena. Šta hoću da kažem? Za mene je nepojmljivo bilo da se prave 3 šestosjeda na Jahorne, da nismo završili sistem za vještačko osnježavanje Jahorne. Jednom prevaren turista nikada se više neće vratiti na Jahornu. Mi smo i već jednom prevarili. Da li imamo plus? Hoću da kažem. Pa evo, a plus je na Kopavniku. Na Kopavniku se skija danas, ne želim. Danas je na Kopavniku. Evo izađite infokop, internet stranicu, pa pogledajte da se danas skija na Kopavniku. Evo prijedloga da se sada
prilikom formiranja budžeta za narednu godinu završi sistem vještačkog osnježavanja prema nekim, da kažem, preliminarnim procjenama, to je između 10 i 15 miliona konvertibilnih maraka. I da stavimo tačku na Jahorn. Znamo koliko Jahorn znači ovom kraju, mi u lokalnoj zajednici grada Istočno Sarajevo najbolje znamo. Svi oni koji su bili kuvari, konobari ranijih godina, ski instruktori, zarađivali zimi, a trošili ljeti, prošle godine su bili socijalni slučajevi jer nije bilo snijega. Evo, to je jedna stvar koju treba da uradimo. I ja vjerujem i u razgovoru i prije emisije i nekada nije, znam da će imati podršku gospodina ili ja, njegov ili on moj, nije bitno. Druga stvar, napravljeni su na Palama studentski domovi dr. Radovan Karadžić. Doduše nisu još nazvali su, ali nisu dali ime, vidjet ćemo, rekao sam. Nemo tabli još uvijek. Da li je to bio predzborni trik. Znate li vi sad kad prvi anuitet dođe naplatu, da se tu zaduži univerzitet, a za izgradnju 4. paviljona u Banja Luci je zadužila vlada. Prvi anuitet kad dođe naplatu, univerzitet Istočno Sarajevo će se naći u bezglaznoj situaciji. Ja sam tražio, ili preuzmite vraćanje kredita na sebe, gospodo iz vlasti, ili dajete grant u iznosu koliko iznosi taj kredit i spasite Univerzitet Istočno Sarajevo. Što će dva univerziteta, oba javna univerziteta Istočno Sarajevo i Banja Luka imati različit tretman? Ne, volim ja i Banja Luku, ali sam s ovih krajeva, ono što kaže, i smatram za sebe da sam lokal patriota. Evo dva konkretna amandmana i ja bi sad tim bio da kažem zadovoljan da riješimo problem sa jedne strane osnježavanja Olimpijskog centra Jahorna, s druge strane izgradnju studentskih domova da preuzme vlada vraćanje vezi tog kredita i mi bi, da kažem, jedan dobar dio tih stvari riješili uz ovo prioritetno pitanje bolnice Kasinu. Samo jedna stvar koja mi se ne sviđa i to posebno podvlačim jeste od 16 ministara u sastavu nove vlade, njih dva su samo s istočnog dijela Republike Srpske, jedna Bošnjakinja iz Foče, gospođa Davidović, i mislim da je Trninić gore iz Birča. Romanija i Hercegovina nemaju ministra. Meni je to, lično da kažem, nelogično. Znam šta znači imati ministra i šta znači ne imati ministra u vladi Republike Srpske. Evo, bit ću korektan pa ću i pohvaliti rad gospodina Mutabđi u proteklom periodu i mislim da će se i to osjetiti na investicijama u ovom našem kraju. Ali evo, ostavit ćemo da kažem, neću sve sad da unaprijed prognoziram šta će od ovoga biti, šta neće, ali sigurno ove projekte koje sam nabrojao, ovo su neke, da kažem, životne stvari koje nemaju veze sa politikom i za njih ćemo se zalagati sigurno i ja i gospodin Vidaković. Gospodine Vidaković, bili ste na sastanku sa gospodinom Brčkalom oko bolnice Kasendo. Aktualna tema, naravno, već godinama unazad. Da, tema broj jedan. Moram da kažem da bio sam na više sastanaka. To je bio jedan od sastanaka koji je organizovao gradonačelnik u administrativnom centru grada Istočno Sarajevo, gdje smo bili prisutni svi mi narodni poslanici iz grada Istočno Sarajevo. Tu nas je direktor bolnice ukratko upoznao sa problemima, mada su ti problemi nama već i poznati. Problem bolnice Kasinde su sistemski. Oni su tu u godinama. Oni su višestruki. I njih treba rješavati, naravno. Nemoguće je odmah riješiti sve te probleme. Problem treba rješavati jedan po jedan. Ono što ja napominjem, to je da se mi ovdje ne smijemo dijeliti na poziciju i opoziciju. Je li ovo pitanje od egzistencijalnog značaja za sve građane grada Istočnog Sarajeva? Dakle, za mene ovdje nema pozicije i opozicije. I ovo pitanje bolnice Kasindo se ne smije koristiti u dnevno političke svrhe. Ne smije se koristiti u kampanjama. U izbornoj kampanji ja nijednom nisam bio u bolnici Kasinu. Nakon što se završila izborna kampanja, bio sam 3 puta. Pričao sam sa doktorima, pričao sam sa menadžmentom, sa upravom. Upoznat sam detaljno sa problemima. Kao što je kolega rekao, dakle, jedan problem je problem smještajnog kapaciteta uslova rada. Dakle, potrebno je izgraditi novu zgradu. Pretprošle ili prošle sedmice je vlada Republike Srpske, dakle, potpisan je ovaj ugovor o izgradnji novih 1300 kvadrata i sanaciji 2000 postojećih kvadrata, da, to je 2,6 miliona maraka vrijedna investicija, objekat takozvana kuhinja pod nazivom, i to je dobro i to treba realizovati. Ali to nije dovoljno. Dakle, tu se priča o Kasinu ne završava. Ja ovdje imam spisak ulaganja u bolnicu Kasinu od 2006. godine. Uloženo je preko, znači 11,5 miliona maraka je uloženo kroz opremu, kroz rekonstrukcije, kroz razne vidove u bolnicu Kasinu. Plus, dakle, i ova 3 miliona, to izađe nekih 14-15 miliona konvertibilnih maraka. Da, ali nismo riješili problem. Da, tu ne rješavamo problem. Jedan
jedan pravac rješavanja tog problema je dakle izgradnja nove bolnice sa onoliko smještajnih kapaciteta koliko je potrebno, a koje će izračunati stručnjaci po nekim standardima. Drugi problem je problem finansiranja bolnice. Bolnici fali svake kalendarske godine između 5 do 7 miliona konvertibilnih maraka. Ali moguće je i neke troškove bolnice dakle smanjiti, tako da ovaj iznos koji nedostaje bude manji. Potrebno je vidjeti sa fondom PIO-om da li je moguće veće izdvajanje za bolnicu Kasendo. Tu postoje još neke, da tako kažem, problemi koji mala je, kratko traje ova emisija da bi sada o njima pričali, ali određeni problemi iziskuju mnogo manje napora da budu riješeni i mogu se riješiti. Dobro, ali kažem da se svi moramo uključiti u rješavanje tih problema i ne smijemo to koristiti u dnevno političke svrhe. Može li se bolje riješiti problem Olimpijskog centra Jahorna? Olimpijski centar Jahorna je uloženo dakle 42 miliona konvertibilnih maraka. To je činjenica i to niko ne može osporiti. Ja se ponosim dakle šestosjedima na Jahorni, kojih nema u okruženju. Hoćemo sad govoriti da je vlada kriva što nema snijega na Jahorni. Na Jahorni je jutros bio plus, u Palama je bio minus. Dakle, temperaturna inverzija postoje, ti određeni atmosferski problemi na koje se jednostavno ne može utjecati. Da li treba, sve treba da bude osnježeno na Jahorni. Slažem se tu. I slažem se da u narednom periodu treba naći sredstva da se završi projekat osnježavanja Olimpijskog centra Jahorna. Ali treba, dakle, sjesti sa menadžmentom. Ja sam spreman u svakom trenutku, dakle, da na bilo koji sastanak bude organizovan i da dođem i da aktivno učestvujem u rješavanju svih ovih problema, da dam svoj doprinos koliko je moguće. Jer ja sam skijaš i stanovnik sam ovog grada i odredio sam se ovdje da živim i da moja djeca ovdje sutra žive i skijaju na to isto Jahorni. Tako da se taj problem mora riješiti. Ovdje je trenutno problem taj što jednostavno dakle nema na Jahorni snijega. Nismo mi slagali ni jednog turistu koji je došao ovdje. Jednostavno na neke stvari se ne može utjecati. Gospodin Vršvalo, kratko je, pri kraju smo emisije, molim vas. Kratko, prije 3 godine imali smo idealnu sezonu što se tiče snježnih padavina, a Olimpijski centar kad je podnosio izvještaj imao je gubitak od nekoliko stotina hiljada konvertibilnih maraka. U ostalom, vlada Republike Srpske, da je bila zadovoljna menadžmentom Olimpijskog centra i njihovim radom, ne bih ovako brzo, da kažem, smjenjivala i postavljala novi. Jedan dio jeste vezan za atmosferske uslove i to, ali najveći dio je vezan za ljudske resurse, za nepostojanje ideje, ušli smo u jednu za nas kapitalnu i značajnu investiciju grlom u Jagode. Znači, to vam izgleda kao kad pravite, da kažem, plažu na moru, nemate vode gdje da se kupate. Džaba nama šestosjedi mogu nas voziti koliko hoćete krugova ako nemamo da skijamo. Prema tome, svaki ozbiljni olimpijski centar prvo radi sistem za snježavanje. I mislim i da pored ovih svih, da kažem, ulaganja koji su nabrojani, one su nesporno dobro što su se desili, mi smo imali jedan drugi koncept. Češka kompanija Snow Hill je imala tada prijedlog da uloži 50 milijuna evra u 4 godine Jahornu. Mislim da bi taj koncept bio isplativiji. Prvo vlada ne bi potrošila svoje pare, a taj, da kažem, sistem osnježavanja bi funkcionisao, sistem vertikalnog transporta bi funkcionisao, obaveze prema radnicima bi se izvršavao na vrijeme. Vi imate sad svako malo neki plan restrukturiranja kapitala u Olimpijskom centru, a znate na što se svodi taj plan? Otpuštanje radnika. Ne smijem, ove godine izborna godina, sljedeća je predizborna, pa opet izborna i to se, da kažem, prebacuje s koljena na koljeno. Problemi se, da kažem, gomilaju, slažu iz razgovora s aktuelnim menadžmentom Olimpijskog centra. Oni svu odgovornost prebacuju na svoje prethodnike, a to nas nigdje neće nekaj dobiti. Recite i vi kratko. Dakle, postoji i jedan određeni, dakle, taj kadrovski problem, to stoji. Međutim, treba Jahornu razvijati ne samo da radi zimi. Da. I ljeto. Šta je sa ljetnim kapacitetima? Dakle, zašto naša planina nije puna ljeti? I to je jedno veliko pitanje. Imao sam priliku i čast da budem na nekim drugim zimskim centrima u ljetnoj i jesenje vrijeme sezone. Čak su neki i puniji nego zimi. Dakle, ja treba mislim da... Treba raditi na sadržajima. Da, treba raditi na sadržajima i na tim dobrim politikama koje treba samo kopirati kod nekoga gdje su već uspjeli prenijeti. Zato imamo 2 mlada čovjeka u parlamentu koji će da iznosite nove ideje. A ja vam obećam, pošto evo, pola tema nismo večeras uspjeli da obradimo, da ćemo napraviti još jednu emisiju, naravno, nakon praznika na kojem ćemo govoriti o aktualnim temama i o bolnici Kasendo i o Olimpijskom centru.
Snijega su najavili, gospodine Brčkalo, možda će biti nekog skijanja na Jahorni. Hvala vam što ste večeras bili gosti emisije Lice nacije. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama i želim svim gledaocima, dakle, OSN televizije da čestitam nastupajuću novu godinu, da im poželim puno ličnog i porodičnog uspjeha, sreće i zdravlja i vjernicima, naravno, koji proslavljaju Božić kako katolički, tako i pravoslavni, da poželim, dakle, sretan Božić. Također, pridružujem se čestitkama. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Lice nacije. Ja se naravno pridružujem svim ovim čestitkama jer se ponovo vidimo tek nakon novogodišnjih i božićnih praznika. Hvala vam za pažnju i do gledanja.